U Upravu za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine stigla je samo jedna ponuda na poziv za kupovinu poslovnog prostora u Banja Luci. Cena kvadrata u zgradi koja je ponuđena veća je i od cene kvadrata zgrade vlade Republike Srpske. Grand Trade jedini je dostavio ponudu na poziv Uprave za indirektno oporezivanje BiH za kupovinu poslovnog prostora za tu upravu u Banja Luci. To su za BN potvrdili u Upravi za indirektno oporezivanje. Ponuda je otvorena 23. decembra, a u njoj piše da Radešićev Grand Trade nudi prostor za 84,2 miliona maraka. Navedeni ponuđač je dostavio ponudu za kupovinu poslovnog objekta kako slijedi: 4950 konvertibilnih maraka bez PDV-a po metru kvadratnom, odnosno za ukupnu površinu poslovnog prostora od 17.020 metara kvadratnih koji se nudi. Ukupna cijena ponude iznosi 84.249.000 maraka bez PDV-a, potvrdili su u Upravi za indirektno oporezivanje. U ovoj upravi pojašnjavaju da o ponudi tek treba da odluči komisija u skladu sa odlukom o raspisivanju javnog oglasa. Ono što jeste činjenica jeste da ova uprava za kupovinu novih prostorija ima rezervisanih 37,9 miliona maraka. Zanimljiva je i cijena po kojoj Grand Trade nudi poslovni prostor, gotovo 5000 maraka po kvadratu. Poređenja radi, to je skuplje od onoga što je vlada Srpske platila za kvadrat zgrade vlade, a i ta cijena bila je predmet istrage tužilaštva BiH. Grand Trade nije odgovorio na naša pitanja u vezi sa cijenom. Vaša kompanija dostavila je ponudu za prodaju poslovnog prostora Upravi za indirektno oporezivanje BiH u vrijednosti 84,2 miliona maraka, odnosno 4900 maraka po kvadratu. Molim vas da pojasnite na osnovu čega ste formirali tu cijenu kvadrata od gotovo 5000 maraka. Da li u tu cijenu ulazi opremanje prostora ili se nudi neopremljen prostor? Pitanja su na koja za sada iz ove kompanije nismo dobili odgovor. Poslanik Davor Šešić pita da li je Uprava za indirektno oporezivanje upravo godinama čekala da se završi određena zgrada u Banja Luci pa da se ide u kupovinu. Pita i kako je moguće da to nikoga ne zanima. Već godinama javne nabavke i tenderi se pišu prema zgradama koje postoje ili koje se pravi. Dakle, specifikacija onoga što se traži jeste prema zgradi koja se želi kupiti. Dakle, da je udaljena 50 do 100 metara od centra, da je tih gabarita i da ima parking toliko, ne znam, parking mjesta koliko ima ta zgrada. Tako da me to ne bi iznenadilo. Dakle, na taj način kod nas funkcioniše ekonomija, na taj način kod nas funkcioniše pravna država i ono što najgore jeste da tužilaštvo ništa nikada po tom pitanju nije uradilo, kao ni MUP Republike Srpske, da napravi istragu, da utvrdi zašto se godinama već ta sredstva koja su namijenjena za kupovinu zgrade prebacuju s računa na račun, odnosno čeka se neko bolje vrijeme. Da li je to da se napravi ova zgrada ili neka druga, to će pokazati vrijeme. Mile Radišić javnosti je postao poznat po gradnji zgrade u centru Banja Luke koju su ili protesti građana, hapšenja i sukobi policije sa porodicom Vulić, poznati kao kum Milorada Dodika.